Poljoprivredna proizvodnja na području općine Kakanj zadnjih godina bilježi zapažene rezultate, a u nekim oblastima i rekordne proizvodnje. Kakanjski poljoprivrednici sve su uspješniji u svom poslu, tradicionalnu proizvodnju mijenjaju komercijalnom, a njihovom jačanju doprinosi i općinska poticajna politika. Prema našim analizama, do sad od 2012. do 2018. izdvojeno oko 2 miliona konvertibilnih maraka za poljoprivredu. U saradnji sa partnerima, prije svega Savezom poljoprivrednih udruženja KAP Kakanj, otkupljivačima i prerađivačima tržišnih viškova poljoprivrednih proizvoda, te višim nivoima vlasti i međunarodnim organizacijama, i u prošloj je godini općina Kakanj realizovala brojne projekte sa ciljem podrške proizvođačima da intenziviraju i moderniziraju proizvodnju. Osim novčanih poticaja za biljnu, animalnu i specifične proizvodnje, poljoprivrednici su sufinansirani i prilikom nabavke nove opreme te registracije proizvodnje. Tokom realizacije ovog programa posao je ostvarilo 962 poljoprivredna proizvođača i utrošeno oko 370.000 konvertibilnih maraka. Preduslov za ostvarivanje ovih posao je bio da je poljoprivredni proizvođač upisan u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata, zatim da je ažurirao podatke u registru do 31. marta tekuće godine. Jedan od projekata koji se radi u posljednjih godina u općini Kakanj, odnosno u nadležnoj službi, je stvaranje baze podataka poljoprivrednih proizvođača, to je taj registar poljoprivrednih gazdinstava i klijenata, i do sada je u njega upisano 1820 poljoprivrednih proizvođača. Bez obzira na perspektivan razvoj mljekarstva, voćarstva, malinarstva i pčelarstva zadnjih godina u Kaknju, loši vremenski uslovi i niske otkupne cijene u prošloj su godini doveli do pada proizvodnje u ovim oblastima. Dobru sezonu imali su ratari, te naročito poljoprivrednici koji se bave uzgojem u zatvorenom prostoru.